Pre nepuno dva meseca, posjećujem vas da smo na jednoj konferenciji za novinare otkrili ono što je dugo bilo sakriveno od javnosti, to je presuda protiv predsjednika, aktivnog predsjednika, pošalje bilo Vladana Vasića, prekršenog suda u Pirotu odeljenja u Beloj Palanci, o nenamenskom trošenju bez odgovarajuće dokumentacije 40 miliona dinara iz opštinskog budžeta tokom 2011. godine. Ovom prilikom želimo da postavimo neke dalje pitanja i da ukažemo na sve ono što je građanima Pirota nejasno i što je ostalo bez odgovora u međuvremenu. Državna revizorska institucija je 26. februara 2013. godine na osnovu svog izveštaja koji je neposredno pred toga sačinila kontrolom u lokalnoj samoupravi, u opštini Pirot, podnela krivičnu prijavu za nenamjensko trošenje bez validne dokumentacije 330 miliona dinara iz budžeta opštine Pirot protiv predsjednika opštine Vladana Vasića i protiv direktora direkcije u to vreme gospodina Miroslava Mančića. 4.3.2013. godine krivična prijava je vraćena na dopunu. U međuvremenu se pokreće prekršeni postupak za nenamjensko trošenje 40 i nekoliko miliona dinara, zbog čega je predsjednik opštine odgovarao sa samo 50.000 dinara. I postavlja se logično pitanje šta je sa onom razlikom od 330 i 40 miliona dinara. To je negde, ako se ja ne varam, blizu 290 miliona dinara. Dakle, u ime građana Pirota otvoreno pitamo ko je ovde zatajao u lancu nadležnosti i da li je možda taj predmet završio u nečijoj fioci. Očekujem odgovore pre svega od predstavnika lokalne samouprave, ali naravno i od nadležnih državnih